kvalifikacioni mečevima u single konkurenciji na terenima Krajkea otvoren je tokom vikenda teniski futures turnir M15 Pirot iz ITF kalendara. Učestvuju teniseri iz više od 20 zemalja sveta. Počele kvalifikacije, žreb na 64, kvalifikacije su pune, imamo igrače ispreko 20 zemalja već standardno, sve to ide kako treba. Druga tura kvalifikacija na programu trenutno, imamo danas 16 mečeva. Kvalitet turnira, favoriti, kog ranga su otprilike igrači? Pa, da kažem, u kvalifikacijama nemam nekih izrazitih favorita, jer i na ATP-u, da kažemo, to nije slučaj da imamo neke izrazite favorite, ali da kažem, imamo momke iz Srbije, što je najbitnije, koji imaju šansu po meni da prođu kvalifikacije. I ovako sa strane imamo interesantne igrače koje sam gledao na treningu, koji po kvalitetu verovatno mogu u glavni žep. Nagradni fond je $15.000, organizator turnira je Teniska akademija Todorović. Nagradni fond je $15.000, toliko uzimaju, da kažem, ukupno svi igrači, zavisno od onog plasmana koje stvare. Na prvom mestu u organizaciji je Teniska akademija Todorović, grad Pirot i sportski centar, kao i mnogobrojni sponzori koji su, da kažem, istaknuti na vidnim pozicijama u klubu i ispred. Tako da, da kažem, svako je dao onoliki doprinos koliki je mogao i to je, da kažem, velika pomoć da se ovako veliki turnir za nas održi. Glavni turnir u singlu i dublu startuje sutra. Program svakog dana počinje u 9 sati ujutru.